U Tuzlanskom kantonu protekla 24 sata preminula je jedna osoba pozitivna na koronavirus. Riječ je o ženi srednje životne dobi iz Tuzle. Od posljednjeg testiranja na ovom području zaraženo je osam osoba. Po dvoje ih dolazi iz Tuzle i Srebrenika, dok je po jedna novo zaražena osoba zabilježena u Čeliću, Gradačcu, Kalesi i Lukavcu. Od pojave pandemije na području Tuzlanskog kantona više od 3000 osoba imalo je pozitivan test na koronavirus. Oporavilo se 2842, hospitalizirano njih 41, dok 151 osoba nije izdržala bitku sa ovim virusom. U odnosu na jučerašnji dan povećao se broj hospitaliziranih i osoba koje su spojene na mehaničku ventilaciju. Trenutno se na mehaničkoj ventilaciji nalazi 7 osoba u kućnoj izolaciji je 199 pozitivnih na oboljenje COVID-19, dok je više od 270 osoba pod zdravstvenim nadzorom ljekara. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je 960 uzoraka, od kojih je 166 pozitivno na koronavirus. Do današnjeg dana testirano je ukupno 145308 uzoraka, koronavirus je potvrđen kod 16388 osoba, dok je izliječeno 11968 pacijenata. U posljednja 24 sata ko 45 ljudi u Republici Srpskoj potvrđeno je prisustvo koronavirusa, a testirana su 632 uzorka.